أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je danas započela dželsa Salana u Kadijanu i također u nekoliko drugih zemalja u Africi dželsa Salana je znači se održava i molio se da Allah dželešanhu blagoslovi sve ove dželse. I također u nedjelju kada budem održavao zadnji govor na dželsa Salani Kadijanu, ove zemlje iz Afrike će se također pridružiti da slušaju ovaj govor. 7 ili 8 zemalja znači u Africi održavaju njihovu dželsu i također preko MTA mi ćemo i njih uključiti. U svakom slučaju, znači svi ovi ljudi koji su u mnogim zemljama se sastali i slušat će i ovu hudbu, znači, i onda zbog toga što će mnogi, znači, da ovo kao predano slušaju, ja sam odlučio da govorim na temu, znači, dolaska, koja je svrha dolaska obećanog Mesija alejhi selama. Koja je svrha, znači, uspostavljanja džemata i spomenut ću mnoge znači, savjete koje nam je obećani Mesija alejhi selam dao. Mnogi oni koji su se nedavno znači pridružili džematu i mnoga omladina će da prisustvuje ovim skupovima. I onda koje su te riječi obećanog Mesije alejhi selama koje oni trebaju da čuju, tako da jednostavno mogu da se povećaju u svojoj znači vjeri, iskrenosti, predanju i da vide kako Allah dželešanuhu pomaže ovom džematu i da shvate koja je zaista svrha dolaska imama Mehdija alejhi selama i koje su njihove dužnosti, znači svrha uspostavljanja Ahmedija muslimanske zajednice i zašto u ovom vremenu obećani Mesija alejhi selam kaže: blagoslovljena je ova era da je Allah dželešanuhu iz svoje milosti znači pomogao islam, da bi islam znači i da bi pokazao koja je zaista veličina poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači uz pomoć Allaha dželešanuhu on je uspostavio ovu zajednicu. Oni koji znači zaista se koji vole islam i koji zaista su naklonjeni islamu, obećani Mesija kaže: recite mi kad je islam prolazio kroz ovakva vremena, kada je znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem i časni Kur'an do te mjere znači
ljudi svašta govore u vezi njih u znači negativnom kontekstu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: vrlo sam tužan zbog stanja muslimana ovog vremena. Toliko sam znači tužan prema znači stanju muslimana. Oni ne daju čast poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, iako znači slušaju toliko znači groznih stvari u vezi našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni i dalje ne započinju nikakav znači pokret. Zar oni da šute i da ne šire znači zaista učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako da mogu da ušute sve ove protivnike? Zar nam nije rečeno da Allah i njegovi meleci šalju znači salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Onda u ovo vrijeme kada sa svake strane znači se napada na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sada je to vrijeme kada trebamo to da radimo i zaista Allah dželešanhu to radi znači uspostavljanjem ove zajednice. I onda naša je dužnost onih koji su prihvatili obećanog Mesiju alejhi selama i ušli u ovu znači zajednicu, ne samo da mi preispitamo i popravimo svoje moralne kodekse, ali i da donosimo znači salavate na našeg časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posebno ovim danima učite što više salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada mi učimo salate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem što više možemo, onda ćemo ispuniti zaista svrhu zbog čega je Allah dželešanhu znači uspostavio ovaj džemat, a to jeste da vratimo poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem čast u ovom vremenu i njegovu veličinu. Onda obećani Mesija alejhi selam dalje govori: Allah me je poslao da znači uspostavim i pokažem svima zaista poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem znači veličinu i veličinu časnog Kur'ana, ali oni čije su oči pokrivene, oni to ne mogu vidjeti. Ne mogu vidjeti znači sve ove znake u vezi istinitosti koje znači kao sunce sijaju. Ali dželsa širom svijeta sada znači u ovom trenutku koje se obavljaju su također znakovi istinitosti ovog džemata. Obećani Mesija alejhi selam kaže: postoje toliko znakova za koje dokazuju istinu i istinitost ovog džemata drugima. Ali ova znači vremena se nose sa duhovnim znači borbama ljudi. Šejtan znači napada islam sa svake strane i želi da islam znači izgubi. Kako god obećani Mesija alejhi selam kaže, Allah dželešanhu je uspostavio ovaj džemat i znači to jeste da bi se taj šejtan uništio. Ovo znači ukazuje svakom Ahmedi muslimanu koje su naše znači dužnosti kao Ahmedi muslimana, i zaista oni su blagoslovljeni koji ovo prepoznaju, koje su njihove dužnosti. Allah dželešanhu, obećani Mesija, kaže kada Allah dželešanhu ukaže zaista svima na istinitost ove zajednice, tada vam možda neće biti toliko blagoslova da je prihvatite kao što je to znači na početku. Znači i nekada vrata znači
pokajanja mogu da se i zatvore i oni koji me prihvate, znači na početku, oni će jednostavno da me prihvate poslije jedne velike borbe sami sa sobom. Oni će vidjeti da u tim vremenima, znači, morat će napustiti i svoje porodice, morat će, znači, da žrtvuju i mnoge neke finansijske koristi. Ljudi će im svašta nešto da govore, ali Allah dželešanu će da, znači, nagradi ove ljude. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori kada, znači, druga vremena dođu i kada znači narod ili svijet čitav bude naklonjen prema ovo znači džematu, to jeste kada vremena uspjeha dođu, onda znači kakvi će biti blagoslovi tih ljudi koji znači se pridruže. Ljudi koji se tad pridruže džematu neće prolaziti kroz hrabre neke činjenice da su oni ostavili sve. Znači, najveća se nagrada dobiva u vremenu kada prolazimo kroz poteškoće. Obećani Mesija dalje kaže, kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu prihvatio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je, znači, odustao od svog autoriteta i svega, ali Allah dželešanuhu mu je, znači, podario mnogo više. Hazreti, znači, Omer radijallahu anhu Omer radijallahu anhu kad je prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također obećani Mesija kaže, ako čovjek uradi najmanju neku korist radi Allaha dželešanuhu, on neće otići sa ovog svijeta da ne bude nagrađen za to. Ali, znači, uslov je, moramo se potruditi. Prvo u hadisu nalazimo, ako čovjek hodi prema Allahu dželešanuhu, Allah dželešanuhu trči prema toj osobi. Znači, vjera je vjerovati u nešto što ne vidimo. Osoba koja, znači, vidi polumjesec, na primjer, se smatra da ima kao dobar vid, ali osoba koja, znači, se nešto kao divi kada vidi pun mjesec, to je jednostavno svaka vidi. Onda zaista su oni sretni, blagoslovljeni koji prihvataju obećanog Mesiju alejhi selama i prolaze kroz opozicije, tako oni dobivaju ljubav Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija onda govori u vezi toga da nije dovoljno samo prihvatiti riječima, zaista mora se osoba kompletno promijeniti. I znači da ide putanjom tevhida, Allahove, znači jedinstva. Onda ta osoba jedino može da postigne Allahovu blagoslov. Obećani Mesija alejhi selam kaže, onaj koji traži Allaha dželešanuhu i ta osoba to radi iz znači bogobojaznosti i samo od Allaha traži, znači, i oprosti sve, traži da ako ima poteškoće Allah ukloni njih. Onda prema Allahovom zakonu u Kur'anu se spominje i za one koji, znači, su istrajni na našem putu, zaista Allah dželešanuhu će ih uputiti na pravi put. Ako Allah vidi imalo širka u srcima tih ljudi, arogantnosti i slično, te dove se njima, znači, vraćaju, ali ako Allah zna da je njihovo srce čisto, onda Allah prima njihove dove. Neki ljudi, znači, daju zakletvu samo radi nekih, znači, uslova. Obećani Mesija alejhi selam kaže, jednostavno ovakva djela su širk, jer naša zajednica, znači,
traži od sviju da totalno ostave bilo koji širk, da se oni totalno promijene. I svrha znači uspostavljanja ove zajednice jeste da se uspostavi jedinstvo i da se zaista uspostavi znači pravo Allahovo jedinstvo. Obećani Mesija kaže šta znači voljeti Allaha? Znači dati sve na jednu stranu, a na drugu stranu je Allah dželešanuhu. Znači roditelji, bogatstvo, sve je na jednoj strani, a Allah dželešanuhu je na drugoj. U časnom Kur'anu Allah dželešanuhu kaže slavite Allaha dželešanuhu kao što ste to radili za svoje očeve, ali i više od toga. Treba dobro ovdje zapaziti da Allah nije ovaj ajet znači objavio da bi mi kao obraćali se Allahu kao našem ocu, kao što to kršćani rade. Kada govore u vezi Allaha, oni govore kao umjesto da govore Bog, oni govore Otac. To nije svrha ovog ajeta. Svrha tog ajeta jeste da to ne radimo. Znači ako neko govori da to jeste, ovdje u ovom istom ajetu se kaže više od toga, znači. Ali da to nije spomenuto, u redu moglo bi se smatrati na to, ali pošto je Allah dželešanu spomenuo ove riječi, onda zaista to ne dozvoljava nam da se mi znači obraćamo Allahu kao da je to Otac. Slično obećani Mesija alejhi selam kaže ako osoba samo govori da voli nekoga, a kada su nevolje toj osobi i ne dođe da pomogne toj osobi, zaista to nije znači pravi prijatelj. Da mi govorimo da vjerujemo u Allahovo jedinstvo i da volimo Allaha, a ne radimo nikakva djela osim toga verbalnog govora, nemamo koristi od toga. Obećani Mesija alejhi selam kaže ne, da nema nikakva znači značenje naše riječi. Riječi imaju značenje, ali ako nisu znači praćene djelom, onda te riječi nemaju ništa. Ako znači mi ne ispunjavamo sve naredbe Allaha dželešanuhu djelima svojim, onda nemamo koristi. Obećani Mesija alejhi selam kaže ovo je Islam i to je zaista svrha zbog koje sam ja poslan. Znači ako ljudi ne rade ono što je Allah dželešanu očekuje od nas, onda svrha nije ispunjena. Ako iskrena osoba želi nešto da znači ispuni, onda ta osoba treba da ide prema tom vrelu toga da ga ispuni. Znači moramo da padamo Allahu dželešanuhu na seđdu, moramo da obećamo Allahu dželešanuhu da ne znam šta se desi u našem životu, mi nikada nećemo da ostavimo Allaha dželešanuhu i da ćemo proći kroz svaku znači poteškoću zbog Allaha dželešanuhu. Znači ako vi date prednost ovom svijetu iznad Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija kaže ako moja zajednica želi da bude znači predana Allahu dželešanuhu, onda ovaj teret ovo svjetski treba da zbaci sa svojih ramena. Znači dobro zapamtite, ako vi ne demonstrirate iskrenost i pobožnost, onda u Allahovim očima vi niste znači iskrena osoba. Allah dželešanuhu nikada ne blagoslovljava ove ljude koji imaju neku tajnu, znači
ili kada im nijet nije ispravan. Niko ne može prevariti prvo Allaha dželešanuhu. Onda zaista imajte iskrenost prema svojim djelima i nijetima. Uspostavljanje znači Allahovog jedinstva i povećavanje znači ljubavi prema Allahu dželešanuhu. Vrlo je važno da razvijete ljubav prema Allahovom miljeniku i da znači pratite ta njegova učenja u vezi Allahovog jedinstva. Znači Allah dželešanu je poslao preko svog miljenika poslanika sallallahu alejhi ve sellem učenje o tevhidu. Obećani Mesija kaže Allah je uspostavio ovu zajednicu tako da čast poslanika sallallahu alejhi ve sellem bude ponovo uspostavljena. Obećani Mesija uspoređava one koji odu znači da se mole na tim kao grobovima ili turbetima tih nekih svetih ljudi, a također oni tvrde da imaju toliku kao ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ovi isti ljudi govore za nas da smo mi znači nevjernici. I oni govore da Ahmedi su ti koji znači uništavaju status poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam kaže ako neko kaže da voli nekoga, a postoji hiljadama tih drugih osoba koje on voli isto, onda kakva znači je razlika ljubavi prema toj osobi od ostalih? Ako neko iskaže ljubav prema osobi koju voli, a ima još mnogo drugih, onda šta je specijalno u vezi te ljubavi prema toj osobi? Ovi ljudi su znači predani toj ljubavi prema znači poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Oni tvrde znači, ali onda odu na mnoga turbeta i tu se mole znači oni znači idu u Medinu, ali također idu u razne druga mjesta da se kao moli. Ove znači prakse su vrlo znači ići na ta turbeta i to obećani Mesija kaže su vrlo znači česta ili se događaju u subkontinentu, u Indiji. Obećani Mesija alejhi selam kaže da Allah dželešanu nije imao znači ljubav prema islamu, da nije rekao da je istinita religija islam i da je Allah je rekao mi smo zaista poslali Kur'an tebi i mi ćemo zaista biti znači čuvari njega, islam bi zaista na današnjici bio uništen. I zbog toga što je Allah to obećao, onda je to znači tražilo da neko u refleksiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem dođe i ponovo znači sačuva poslanikovo znači poslanstvo i pokaže zaista čast poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga je Allah dželešanuhu mene poslao i znači uspostavio ovu zajednicu i poslao me je kao poslanika i Mehdija. Znači obećani Mesija kaže da je on poslan kao poslanik i Mehdi. I naša je dužnost znači da se totalno razlikujemo od drugih i da totalno smo znači utopljeni u ljubav prema Allahu dželešanu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jedino tada ćemo mi moći da ispunimo naš bejat, našu zakletvu. Mi moramo nastaviti da veličamo Allaha i donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija dalje kaže također razlika između raznih etapa islama. Islam je prošao kroz znači svijetlu eru, onda je došao period kada neupute ponovo, u vezi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ti ljudi nisu od mene, niti su moj umet,
A treća era jeste znači era obećanog Mesije i ta era će da bude povezana sa vremenom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ova era također može da se smatra kao era poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga u časnom Kur'anu se spominje a oni koji će se znači pridružiti u kasnije vrijeme i to jeste da u to vrijeme jednostavno ti ljudi neće biti slični kao ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ti ljudi će se znači neće da prate praksu ashaba i historija nam znači govori da Islam je prošao kroz mnoge znači poteškoće tada. Religija se jednostavno odmicala i odmicala i mnoge znači grupe su se jednostavno pojavile i znači nije bilo vremena kada nije bilo upute i to, ali u tome srednjem vremenu vrlo je mali broj bilo iskrenih vjernika. Jednostavno nisu mogli da se suprotstave hiljadama i hiljada ljudi koji su znači bili odvedeni sa pravog puta. I zbog toga je to vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao da će to biti period neupute ili neznanja. Kako god Allah dželešanhu je sada odlučio da će da znači dovede veliki dio ljudi koji će znači biti slični ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali također Allah dželešanhu je rekao da će moja zajednica da se znači vrlo sporo razvija, isto kao uspoređava sa sjemenom i znači kako to sjeme polako se napreduje i onda uzraste, to će biti također znači slučaj moje zajednice. I znači cilj koji Allah dželešanhu obećani Mesija kaže želi za ovu zajednicu je vrlo znači daleko i ne može se znači postići odmah, znači dok ova zajednica ne postigne zaista sve one korake koje Allah dželešanhu traži od takvih ljudi i oni koji uče znači časni Kur'an ili čitaju ga i smatraju da je to samo kao jedna priča, oni zaista nisu pročitali Kur'an na pravi način. Ti ljudi zaista znači ti ljudi zaista rade znači nečast Kur'anu. Zašto mi imamo ogromnu opoziciju? Zbog toga zato što mi želimo da pokažemo da časni Kur'an baš onako kako Allah dželešanhu kaže je ispunjen duhovnom svjetlošću, mudrosti, znači velikim razmišljanjem, ali ti ljudi žele samo da znači dokažu da je Kur'an samo kao ta jedna priča. Mi to ne možemo dozvoliti. Ovo je milost Allaha dželešanhu koji mi je objavio ili otkrio da časni Kur'an je kao jedna živa dragocjena knjiga. I mi se znači ne možemo obazirati na njihovu opoziciju. I uvijek vas savjetujem, oni koji su ušli znači u vezu sa mnom i koji su mi dali bejat, sve možete jedino postići kroz časni Kur'an. I jedino možemo shvatiti sve kroz časni Kur'an. Bez znači ovoga sve znači naša djela i to su znači jednostavno bez blagoslova ako zaista ne proučavamo Kur'an. Onda čitajte časni Kur'an ne kao jednu priču, nego kao jednu
filozofiju. Onda svaki Ahmedi mora da razmišlja u vezi časnog Kur'ana, u vezi njegovih komentara. Obećani Mesija alaih salam u vezi dobrih dijela i šta su dobra dijela govori. Allah dželešanhu je uz vjeru znači propisao da se rade dobra djela. Šta je dobro djelo? Djelo koje je znači čisto od svih nekih nedostataka ili grijeha. Uvijek shvatite i znači uvijek to zapamtite da lopovi postoji uz vaša dobra djela. Ko su ti lopovi? To su znači kada osoba uradi dobro djelo da bi se pokazao drugima. To je znači lopov krade vam to dobro djelo. Imajte dobar nijet kad radite dobro djelo. Kada ste ponosni zbog toga što ste uradili nešto dobro. Ovo su sve lopovi koji će vam ukrasti vaša dobra djela. Dobra djela su znači totalno slobodna od bilo kakve arogantnosti, bilo šta što bi uticalo na to dobro djelo. I da jedna osoba u kući uradi dobro djelo, znači čitava znači kuća je sačuvana, ima blagoslov od toga. I znači ako neko bez dobrih djela kao tvrdi u to vjerovanje i to jednostavno ne ide, nema nikakve koristi od takve vjere koja nije praćena djelima dobrim. Znači doktor daje znači recept i znači pacijent treba da uzme šta je god doktor propisao. Ali ako taj pacijent samo drži taj recept, a ne uzima znači lijekove, onda kakva je korist od toga? I znači mi moramo da, to je naša dužnost da pratimo savjete obećanog Mesija alaih salama. U drugom smislu, zaista nemamo nikakve koristi od našeg bejata. Obećani Mesija dalje kaže, znači mi smo sada tražili oprost od Allaha dželešanu. Sljedeće djelo je da Allah želi da vidi koliko ćete se vi znači očistiti kroz ovo pokajanje. A vrijeme je došlo kada Allah želi da pobožnost bude nešto što vas ističe. I ljudi se nekada žale na Allaha dželešanuhu, ali Allah dželešanuhu je najmilostiviji i to su sve nedostaci naših znači djela. Neki ljudi su svjesni šta su grijesi, dok drugi jednostavno nemaju nikakve znači vizije u vezi grijeha. I zbog toga Allah dželešanuhu nam je naredio istikvar, znači da tražimo oprost. Jer mi ne znam, osoba ne zna kada nešto mogu da kažu što je znači se smatra kao grijeh. I znači trebamo da učimo istikvar, da li to bili neki javni grijesi, da li to bilo u tajnosti, da li imali znanje da smo počinili grijeh ili ne, istikvar se treba da uči. I u ovim danima znači istikvar trebamo tražiti za naše oči, nos, uši, za sve znači moguće dijelove našeg tijela. Trebamo da učimo dovu Adem alaih salam. Rabbena zalamna enfusana wa illam takfir lana wa terhamna. A prijevod gospodaru naš, mi smo zgriješili prema našim dušama, iako nam Allah znači ne oprosti, zaista ćemo biti gubitnici. Obećani Mesija kaže da ništa znači bez Allahove volje se ne može nama desiti. Također kaže da Allah dželešanuhu mu je objavio sljedeću dovu: Rabbi kullu šein hademu, Rabbi fazni vensurni, verhamni. Obećani Mesija alaih salam je rekao da se i ova znači dova ponavlja. I rekao je, zapamtite da mudrost dolazi kroz vaše čišćenje, znači čišćenje vaše duše. Što više čistite, bit ćete više intelektualni, znači inteligentni. Melek pomaže
takvoj osobi, ali osoba koja živi u grijehu, njegova znači njegov nikada ne može doći do tog stepena inteligencije. Allah Đelešanhu uopšte ne obraća pažnju na ovo. On je zaista rekao, oni koji su najčasniji među vama u Allahovim znači očima su oni koji su najpobožniji. Allah će sačuvati jedino one koji su pobožni. Obećani Mesija alejhi selam kaže da nije moguće da pobožna osoba i zla osoba budu na istom znači kao stepenu. Jedino pobožna osoba može znači da bude ta uspješna stojeća osoba. I znači uvijek moramo se truditi da tražimo oprost i da uvijek tražimo utočište u Allahu Đelešanuhu i da nas sačuva od šejtana. Obećani Mesija alejhi selam kaže kada uđete u ovu zajednicu vi trebate da budete totalno drugačiji od onoga kakvi ste bili prije. Vi ćete znači dobiti mnogo neprijatelja, ali osobe koje se predaju Allahu Đelešanuhu kada su u bilo kakvoj potrebi, onda Allah Đelešanuhu blagoslovljava ovakve ljude. Kada Allah Đelešanuhu postane nečiji prijatelj i pomoćnik, cijeli svijet se može okrenuti poslije, znači protiv te osobe. Nikomu ne može nauditi, znači. Allah Đelešanuhu postaje znači pomoćnik i zaštitnik takve osobe. Allah Đelešanuhu zna šta je znači vidljivo, nevidljivo. Allah je taj koji je svemogući, Allah je taj koji sve posjeduje. Onda zaista Allah Đelešanuhu može da jednostavno niko protiv Allaha Đelešanuhu ne može vam nauditi. Kada obećani Mesija spominje Ibrahima alejhi selama, znači Ibrahim alejhi selam kada je bačen u vatru, spominje poslanika Nuha alejhi selama kada je bio znači zaštićen od poplave. Zaista postoje mnogobrojni, bezbrojni znači primjeri ovoga kada Allah Đelešanuhu je zaista pokazao svoju moć. I obećani Mesija kaže protiv mene je bio znači bio je sudski gonjen i to od nekog kršćanskog misionara koji je također bio i doktor i drugi muslimani i Arije su mu pomagali također. Obećani Mesija alejhi selam kaže na kraju Allah Đelešanuhu je znači pokazao moju nevinost i jednostavno da nisam imao ništa s tim. I Allah Đelešanuhu je znači dao čast obećanom Mesiji alejhi selamu otklanjajući sve ove znači lažne optužbe. Da Allah Đelešanuhu nam pomogne da mi ispunimo ovo sve što je obećani Mesija znači očekivao od nas. Da mi zaista se promijenimo iz svoje živote. Znači prisutnici koji su u Kadijanu i svim drugim zemljama gdje se dželsa događa danas, provedite svoje vrijeme u molitvama. Da se moli da Allah Đelešanuhu im pomogne da ispune sve znači uvjete njihovog bejata. Slično svaki Ahmedi širom svijeta treba da razmisli da li zaista ispunjavaju to što je obećani Mesija očekivao od Ahmedi muslimana i džemata. I znači ako to nije uslov, onda obavezno da se moli da znači se ovo ispuni, da Allah Đelešanuhu nas blagoslovi da to možemo da uradimo. Sada ću spomenuti nekoliko džematlija koji su preminuli. Jedan od njih je dženaza je prisutna ovdje. Fazal Ahmed Dogar Saheb je prisutan, znači dženaza njegova je tu. On je služio u džamiji Ahmedija u Velikoj Britaniji. Preminuo je 21. decembra u 75. godini i nalillahi ve inna ilaihi rađiun.
znači on je bio Musi, iza sebe ostavlja suprugu Uzma Fazl sahiba, 4 sina i 3 kćerke. 1992. je doselio u Veliku Britaniju i on je radio neke znači poslove, ali 1999. godine je znači dao svoj život za vakf i znači kad je tada je bio Halifatul Masih četvrti rahimullah. Hazreti Halifatul Masih četvrti rahimullah je prihvatio znači ovu njegovu nijet da da život u službu džemata i on je znači personalno bio u službi Halifatul Masih četvrtog rahimullah dugo vremena. Poslije sam ga ja znači postavio da služi u džamiji Ahmedija u Velikoj Britaniji i znači radio razne dužnosti tu i na kraju je u biblioteci bio znači glavni i tu je služio do svoje smrti. On je znači bio znači imao je mnogo dužnosti da se džamija Ahmedija biblioteka osnuje. Također je radio u projektu skeniranja i svih Review of Religion magazina još koji su se objavili u vrijeme obećanog Mesija alejhi salama i Ruhani Hazain je također originalne znači knjige je on skenirao i pripremio je kopije. Njegova djeca spomenula da je znači velika njegova želja bila da njegova djeca ostanu uvijek uz hilafet i da budu znači poslušni hilafetu. I rekao je da osoba nikada ne može da se znači penzioniše od službe u džamatu i treba da znači do zadnjeg dana služi. I često me je pitao za molitve da mu Allah da priliku da do zadnjeg svog daha služi džamat. I zaista Allah je prihvatio ovu njegovu znači molitvu. I 2 dana prije nego što je otišao u bolnicu, on je znači i dalje radio u biblioteci. Hafiz Mešud Zaheb koji je znači profesor u džamiji piše, ako se kaže da je Dogar Saheb volio zaista hilafet i bio potpuno znači predan, zaista nije preuveličavanje. Fazl Dogar Saheb je bio zaista iskreni osoba koja je žrtvovala, dala svoj život u službi džemata. On je znači gledao tu biblioteku kao svoje dijete. Tražio je stare neke knjige pa bi ih skenirao i znači poslije bi ih lijepo postavljao u biblioteku da drugi mogu čitati. I zaista znači njegovim trudom džamija Ahmedija biblioteka ima preko 25.000 knjiga i ovo je zaista urađeno sa vrlo malim znači budžetom. I također Halifatul Masih četvrti ga je spomenuo u svojoj hudbi kada je govorio, ovaj profesor govori kada je govorio u vezi mog oca kad je preminuo. I tada je Halifatul Masih četvrti jednostavno pokazao zahvalnost Dogar Sahibu. On je uvijek služio znači na dželsi, također i u rabbi i on bi znači toliko istrajno radio. Njegov zet kaže, kad sam god razgovarao s njim, pitao me da li sam klanjao namaz i uvijek bi savjetovao znači da se namaz treba da klanja, da mu Allah dželešanuhu znači podari oprost i milost i njegovom potomstvu da uvijek budu predani znači džematu i hilafetu i uz džemate i hilafet. Sljedeća dženaza je u odsustvu Malik Mansur Ahmed Saheb koji je bio misionar u Rabvi. Preminuo je nedavno u 80. godini na Lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je Musi, završio je džamiju Ahmediju 1970. godine. Imao je također diplomu njemačkog jezika, služio je u Pakistanu i onda 1974. godine je poslan kao misionar u Njemačku. Tu je boravio 1,5 godine i onda se vratio u Pakistan i služio je na raznim mjestima. 1983. godine u oktobru
poslat je u Njemačku opet i tu je služio kao emir i misionar, glavni misionar do 86. godine. Također je tada učio Ahmedis koji su dolazili preko Sajlama njemački jezik i pomagao im je raznim kao rištanata također da uredu i također je predavao njemački u džamiji. 46 godina je znači služio džamatu. Faiza Reis je njegova kćerka koja on je misionar, glavni misionar u Japanu. Također jedan moj sin misionar, ima još djece. Allah Želešanuhu znači podari mu svoju oprost i milost. Isa Joseph Sahib je treća dženaza koji je služio kao muallim u Gambiji i njegova dženaza je u odsustvu. Preminuo je u 61. godini nedavno u decembru i nalillahi ve inna ilaihi rađiun. Misionar glavni iz Gambije kaže on je bio vrlo uspješan znači u tabliku, iako nije završio džamiju. On je bio potpuno znači predan džamatu, uvijek je bio spreman da služi i često bi govorio da je on znači skrušeni sluga obećanog Mesije. I bio je kao spreman uvijek da ispuni bilo koju znači džamatsku dužnost. Uvijek bi znači pomagao džamatlijama sa bilo kakvim moralnim treningom i uvijek bi kao govorio kao isticao sve znači žrtve koje Ahmedi iz Pakistana podnose kada dođu u Afriku i znači bio je vrlo znači dovio je za njih i imao veliku znači poštovanje prema njima. Imao je veliku vezu sa hilafetom i pisao bi znači mi za dove i kada bi dobio moj odgovor govorio bi vezi toga drugima. Znači svoju djecu bi uvijek savjetovao i imali su veliku ljubav prema hilafetu i uvijek bi im govorio da pišu halifi. Sid Sahib je misionar koji je u Sierra Leoneu, a prije je bio u Gambiji. On piše, on kaže da je preminuli rođen u Senegalu, ali se kao preselio u Gambiju zbog posla i da je on predavao također francuski u Nasir Ahmedija školi i u tom vremenu je on i prihvatio znači Ahmedijat i nastavio znači u svojoj lojalnosti i iskrenosti 1997. Po instrukciji Halifatul Mesih IV. I mnogi su morali znači iz džemata da se odsele iz Gambije. On je bio postavljen za direktora te škole i on je služio znači kao na ovome poziciji na odličan način. I onda je poslije postavljen kao za misionara tog mjesta i znači služio je vrlo predano do svoje smrti. Preko znači Isa Joseph Sahiba mnogi ljudi su prihvatili Ahmedijat, imao je veliko znači islamsko znanje i ovo je sve znači postigao ovo znanje preko sopstvenog znači učenja. Imao je veliko znači prijateljstvo sa neahmedi i mnogi znači imami iz tog mjesta su zaista bili kao poštovali su ga. Iako bi ko znači u toj eri počeo neku nepravdu da radi protiv Ahmedi, ovi ljudi znači zato što je imao blisko prijateljstvo s njima bi došli i u njegovu odbranu. Znači on kaže da je on zaista imao veliko znanje, da je čitao mnogo, imao veliko razumijevanje, znači shvatanje džematske literature. Nekoliko je puta znači dobio priliku da održi govore u toku Dželsa Salane i napisao je mnogo znači članaka u džematu koji su bili objavljeni. On je bio vrlo znači skromna, pobožna osoba i često bi znači tražio savjet od njega i često bi ti savjeti bili zaista najbolji. Bio je regularan da znači klanja tahadžud, bio je vrlo regularan u svojim dovama,
često bi sanjao snove koji su bili istiniti. Kad bi god nekoga pitao da se moli za njih, on bi prvo rekao da oni pišu halifi za molitve i da će i on da se moli za njih. Misionar u Gambiji Mesud Zaid kaže da je on imao veliku, znači, žar za tablikom, putovao bi mnogo, znači, sati da dođe u daleka sela. Uvijek je imao, znači, osmijeh na licu, da li, znači, bio sretan, tužan, da li bolestan, zdrav, uvijek je imao osmijeh na svom licu. Sa svima bi se, znači, sastajao na vrlo lijep način. Druga osoba bi jednostavno se osjećala kao da je on jedan jedini prijatelj toj osobi. Bio je vrlo, znači, nježan, nikada ne bi govorio loše o drugima, niti bi se miješao u tuđe, znači, stvari. Bio je vrlo, znači, poslušan prema onima koji su bili iznad njega. Bio je vrlo, znači, nježan prema onima koje je on upravljao. I znači uvijek bi išao i radio tablik. I on bi također dnevno na WhatsApp, znači, statusu bi mijenjao ili hadise ili Kur'an ili, znači, pisanje obećanog Mesije, da li također i slike. Znači, radio bi sve da jednostavno sa tablikom šta je povezano, da Allah dželešanuhu mu, znači, podari svoju oprost i milost i da, znači, njegova djeca nastavi raditi njegova dobra djela. जैसा कि मैंने कहा अभी इनके जनाजा अदा होंगे नमाज जुमा के बाद इंशाल्लाह। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر